Biser se rađa iz ozlade ili rane u telu ostrige koja živi u dubinama mora. A biser ovogodišnjeg proleća za veći deo sveta, a velikog posta za nas hrišćane, koji kulminira u Velikoj nedelji, jeste plod bola kojim i čovečanstvo, a i telo crkve živi kroz more nevolja izazvanih virusom korona. Ali taj bol se projavljuje kao biser blagodarnosti pobeditelju smrti. Bog naš do sada dela spasenje sveta, a svetitelji to gledaju, dive se i pesmom veličaju Božije stvaralaštvo. Skrušavaju se pred njim, jer on treba da raste, a mi da se umanjujemo, da bi tekla, kružila, izlivala se ljubav božanska, da se napaja sva vaseljena, senka da se osvetli, tuga sveta da se uteši i preobrati u radost. Sve ono što se daje i čini iz čiste ljubavi, čuva se i spasava, ostajući nedirnuto i umnoženo za večnost. Onaj ko se saraspeo sa Hristom, bit će saproslavljen sa njim. Onaj ko se umrtvio sa Hristom, sa njim će i saoživeti. Bio on episkop, patrijarh, sveštenik, đakon, vernik, monah, nepoznati vernik, nepoznati čovek. Ono što nas je glavno mučilo vekovima, jednom zauvek je pobeđeno vaskrslim Gospodom. I mi tu pobedu proslavljamo svaki dan. Ne samo lekarska struka, nego i empirijski uvid svakog od nas neposredno nas uverava da opasnost smrtonosne zaraze nije prošla i da su pred nama ne samo dani proslavljanja Vaskrsa, nego i dani obavezne i pojačane pažnje u vezi sa zdravljem svih. Vreme je za Duha Svetoga. U razgovoru sa Samarijankom ženom Hristos je rekao: dolazi čas i već je tu, kada će se istinski bogomoljci klanjati Ocu u duhu i istini. Istinski hrišćani se klanjaju Bogu sa Hristom i u Hristu. On je taj koji prinosi i koji se prinosi. On sve čini u Duhu Svetome. I sad je zaista vreme da se molimo sve Svetome Duhu, jednoj od ličnosti Svete Trojice. Zašto? Mesto i uloga Duha Svetoga u našem domostroju spasenja je bila važna za sve hrišćane od samog početka. Reč Hristos značio je neko ko je pomazan duhom i u tradiciji jevrejskih proroka i careva. U slučaju Hrista, koji je Mesija, poslednji eskatološki prorok ili car, on je primio duha i pomazan njime da bi ga podelio kao darove poslednjih vremena, po proročanstvu Joiljevom. I Hristovo vaskrsenje je dokaz da su posljednji dani ušli u istoriju i od tada Duh Sveti učenicima, ali i svakom telu, dodeljuje te darove u događaju crkve. Odlaganje drugog dolaska Hristovog za prve hrišćane nije rezultiralo u tome da oni postanu siročići, nego je značilo da je drugi utešitelj, Paraklitos, preuzeo vođstvo i on je taj ko osnažuje hrišćane dok Hristos ne dođe u slavi. Ovo je učinilo ulogu Duha Svetoga odlučujućom za hrišćansko postojanje između Hristovog vaskrsenja i njegovog drugog dolaska. Kao hrišćani 21. veka ne ograničavajmo delovanje Duha na neki poseban odsek ili vremenski period. Duh Sveti je taj koji čuva crkvu i kao telo Hristovo i u doba koronavirusa. Stoga se njime Pasha ili Vaskrs može uvek slaviti, o čemu je sveti Jovan Zlatousti u svojoj besedi na svetu pedesetnicu govorio: svakog dana je praznik. Prvi bogojavljenje, javljenje Hrista.
Zato je moguće, veli on, da bogojavljanje svakog dana savršavamo. A šta sa praznikom Pashe ili Vaskrsa? Kaže on, smrt Gospodnju tada objavljujemo, a to je Pasha, ali ni to ne činimo u određeno vreme. I kaže Zlatousti da nas je apostol Pavle, želeći da nas oslobodi od vremenskih ograničenja, pokazao da je uvek moguće proslavljati Vaskrs. Pa veli, kad god jedete ovaj hleb i čašu ovu pijete, smrt Gospodnju objavljujete. Kako veli Zlatoust, pošto dakle možemo uvek smrt Gospodnju objavljivati kroz liturgiju, to i Pasku uvek možemo savršavati. Isto ovo se po svetom Zlatoustu odnosi i na praznik Pedesetnice. Pozivajući se na spasiteljeve reči, ako mene ljubite, zapovesti moje držite, i ja ću moliti Oca i daću vam drugog utešitelja da prebiva sa vama u vekove vekova. I Zlatousti zaključuje, kao što je dakle Hristos rekao za sebe, evo ja sam sa vama u sve dane do svršetka veka, tako svakda možemo i bogojavljenje i Pasku i sve praznike savršavati, jer je i Duh Sveti, za njega je rečeno da će biti sa nama zauvek i vavek, i zato možemo i Pasku i Pedesetnicu slaviti i proslavljati. Hristos vaskrse.